a vetar je pogodovao održavanju državnog prvenstva u paraglajdingu u Nišu u disciplini prelet. Zbog kvaliteta staza za koje takmičari kažu da su među najboljima na svetu, interesovanje je ogromno. Na poletištu Višegrad Stena iznad Niša ove godine je rekordan broj pilota u disciplini prelet, maksimalnih 150 takmičara. Pored prvenstva Srbije, ovdje se održavaju i državna prvenstva Mađarske i Bosne i Hercegovine. Veoma mi se sviđa Srbija, hrana je sjajna, ljudi su veoma gostoljubivi i jedino što nam treba je lepo vreme. Ovo je maksimalno broj takmičara, odnosno 150, ima ih 20 zemalja, ima poprilično dobrih takmičara, što je jaka konkurencija, dobra motivacija, tako da vidjet ćemo. Zbog kvaliteta staze, ovdje su takmičari iz celog sveta, od Kine do Amerike. Veoma mi se sviđa ovo mesto i rado dolazim ovde. Za nas iz Indije je također veoma važno što nam za Srbiju ne treba viza. Niš je vrlo dobar za takmičenja i ima nekoliko sjajnih staza. Bila sam ovde i pre 2 godine i uvek se rado vraćam. Ovo takmičenje je ujedno generalna proba za evropsko prvenstvo u paraglajdingu koje se naredne godine održava u Nišu. Teren za paraglajding je izuzetno dobar. Planine je mešano sa ravnicama, praktično mi letimo u svim smerovima sa ove tačke prema Pirotu, Dimitrovgradu, severu ka Zaječaru, Knjaževcu, a na jug prema Leskovcu, Vlasotincu i Lebanu. Ovo takmičenje traje do subote kada će biti proglašeni pobednici.